Gradonačelnik Zaječara Boško Ničić i Đorđe Perišić ispred fondacije Ana i Vlade Divac potpisali su danas ugovor o saradnji u kreiranju omladinskog fonda u narednoj godini. Po ovom ugovoru, koji je vredan 1 000 000 dinara, učešće fondacije profesionalnog košarkaša je 700 000 dinara, a učešće grada 300 000 dinara. Ovo je druga godina za redom kako fondacija Ana i Vlade Divac pomaže mlade u Zaječaru, koji je u grupi od 5 lokalnih samouprava u Srbiji sa kojima ova fondacija sarađuje. Podsećamo, protekle godine u Zaječaru iz ove donacije realizovano 13 projekata, od toga 4 u našim selima. Projekat će biti sproveden preko gradske kancelarije za mlade. Specifičnost ovog projekta je to što ono što je potrebno mladima predlažu sami mladi, ali mladi, to jest odbor koji smo mi napravili od 8 mladih iz Zaječara, će i odlučivati koji od prijavljenih projekata će biti realizovan u samom gradu. Zbog toga nam je i važno, opet se vraćam na sredstva koje je opština uložila, pored fantastične saradnje koju imamo sa gradom Zaječarom, jeste to što će taj novac biti iskorišćen za podržavanje više planiranih projekata od onoga što je propisano samim projektom. I zbog toga je i samim tim grad Zaječar se ističe u realizaciji ovog projekta na nivou cele zemlje. Trudit ćemo se u narednim godinama da što više iz budžeta lokalne samouprave izdvajamo, samo je bitno da je bude što više i dobrih projekata. Za sada imamo već najavu za 10 za narednu godinu, verovatno će biti i više. I nikad dovoljno novca, mi nećemo samo kroz ovo ugovor sa Fondacijom Vlade Divac, naravno, da realizujemo te projekte, nego ćemo se truditi da što pre obezbedimo prostor, da ćemo potpuno izmestiti našu kancelariju za mlade, da imaju svoj prostor, da imaju svoj neki budžet koji neće biti ovako mali i da mogu upravo da se usmeravaju na ovakve projekte i neformalnih grupa i đaka, učenika, kako srednjih škola, tako i osnovnih škola, zašto da ne, i da što više oni sami odlučuju ono što su njihove potrebe. I mislim da je cilj upravo ovog projekta da podstakne, nije ovde toliko značaj u tome koliko je novca, nego koliko je aktivizma u svemu tome, i mnogo je bitno, zaista bitno, pošto je taj rad sa mladima potpuno u jednom trenutku zamro u nekim sredinama, ne govorimo o Zaječaru, verovatno i ne postoji, da ih pokrenemo i da im ukažemo da postoje mogućnosti da se sa relativno malo para mnogo učini za društvenu zajednicu i za njih same, tamo gde oni rade, gde idu u školu. Tako da, još jednom puno hvala Fondaciji Vlade Divaca, mi ćemo nastaviti da ovu ideju i proširujemo i usklađujemo s potrebama naše lokalne samouprave. U centru Majdanpeka danas i sutra Udruženje Žene uz ženu organizuje karavan sa mobilnim mamografom za pregled dojki pod nazivom Budi hrabra, pregledaj se. Akcija se sprovodi u sklopu obeležavanja Međunarodnog meseca borbe protiv raka dojke, a cilj je ukazivanje na važnost preventivnih pregleda. Pregledi mobilnim mamografom sutra će početi u 12 sati i nije potrebno prethodno zakazivanje. Veliki broj žena koje su se prijavile kod nas je prvi put u životu došlo na bilo kakav pregled vezano za dojke. Dakle, to su žene sa 40, čak i 40 plus godina, koje nikada nisu otišle ni na kakav pregled. E sad, zašto je to tako? Razlozi su različiti. Nedostupnost u zdravstvenom sistemu, nedostupnost pregleda, velike su liste čekanja, a i same žene nemaju svest o tome da izdvoje 15 minuta i da dođu da se posvete sebi i svom zdravlju. Upravo ta preventiva najviše utiče na sam ishod lečenja. Znači, samo prognoza kancera dojki najveći uticaj na njegov ishod i na njegovu uspešnost lečenja je upravo to njegovo otkrivanje u najranijem stadijumu. U Zaječarskoj matičnoj biblioteci Svetozar Marković večeras u 18 sati biće priređena promocija knjige Lenovac, autora Stevana Veljkovića. Kako je najavljeno, na promociji ove knjige govorit će recenzent Bora Dimitrijević i istoričar arhivista u istorijskom arhivu Timočka krajina Nikola Milutinović, dok će odlomke iz knjige čitati Irena Jovi Stanojević. U Zaječarskoj gostoprimnici večeras će biti održana promocija knjige Svedočanstvo prošlosti kroz svetost. Kako je najavljeno, na promociji će govoriti arhimandrit Stefan Vučković, iguman manastira Velika Remeta. Promocija će početi u 19 sati.
U Zaječarskom pozorištu u ponedeljak će biti izvedena premijera predstave Gaj galerije Armentarius et Deus, autora Ružice Vasić. Predstava koju je režirao Fuad Tabučić počeće u 20 sati, a cena ulaznice je 400 dinara. U Istorijskom arhivu Timočka krajina u Zaječaru utorak 31. oktobra bit će predstavljena knjiga Odbrana Zaječara 1913. Timočka vojska u Drugom Balkanskom ratu, autora profesora doktora Aleksandra Životića. Promocija će u galeriji arhiva početi u 13 sati. U Centru za kulturu u Kozlevcu predstojećeg vikenda bit će prikazana dva filmska hita. Od sutra do nedelje, od 18 časova i od 20 sati i 30 minuta, na repertuaru je domaći film Čuvari formule, reditelja Dragana Bjelogrlića. U subotu i u nedelju od 16 sati bit će prikazivan animirani film za decu Zaleđeno kraljevstvo Frozen. Film je sinhronizovan na srpski jezik. Cena ulaznice 350 dinara. Utakmicama 12. kola, koje će biti odigrane u subotu i u nedelju, bit će nastavljeno prvenstvo u fudbalskoj zoni Istok. Prvog dana vikenda igraće Timok Lužnica, Balkanski Rtanj, OFK Zlot Brodoremont, Jedinstvo Branik i Trević OFK Knjaz. U nedelju će se sastati Hajduk Veljko Tanasko Rajić, OFK Slatina Senjak i Rajko Mitić Bor. Svi mečevi počeće u 14 sati. Sva tri timočka srpskoligaša predstojećeg vikenda utakmice 12. kola igraće u gostima. U subotu će Klausovski Đerdap igrati u Paraćinu sa ekipom Jedinstva. Dan kasnije u Popovcu će se sastati Budućnost i Prakovski Dunav, a u Pirotu Timočanin i Radnički. Mečevi će početi u 14 sati. Rukometaši iz Zaječara, koji dele prvo mesto na tabeli, u nedelju igraju u Požarevcu sa posljednje plasiranom ekipom Mladog Radnika. Utakmica 6. kola Prve lige Istok počeće u 18 sati. U ovom kolu ekipa Bora gostuje u Žitorađi, a Rtanj će u Boljevcu ugostiti tim Vukova iz Leskovca. Rukometašice Zaječara u subotu će u hali sportova na Kraljevici dočekati tim Požarevca. Meč 4. kola Prve lige Istok grupe A počeće u 19 sati. Futsaleri Timoka u ponedeljak putuju u Varvarin na meč 3. kola regionalne futsal lige grupe Sever. Utakmica Temnić-Timok počeće u 20 sati i 30 minuta. Letnje računanje vremena završava se u nedelju 29. oktobra, što znači da ćemo u noći između subote 28. i nedelje 29. oktobra u 3 sata ujutro kazaljke na satu pomeriti 1 sat unazad, to jest na 2 sata ujutro. Na zimsko računanje vremena prelazi se svakog posljednjeg vikenda u oktobru. Iako Evropska unija još pre nekoliko godina najavljivala da će ukinuti letnje i zimsko računanje vremena i usvojiti jedinstveno, to se još nije dogodilo. U Zaječaru i okolini sutra će prema prognozi meteorologa biti promenljivo oblačno i nestabilno vreme. Minimalna temperatura bit će 13, a najviša dnevna 23 stepena. Do kraja meseca očekuje nas promenljivo oblačno vreme uz manji pad temperature, ali i dalje toplo.